Pozorišnom predstavom Kad tračevi utihnu, završeni ovogodišnji projekat pod nazivom Prevencija HIV-a i edukacija o životnim veštinama za decu roditeljskog staranja. Pa to je jedan projekat koji traje već nekoliko godina. Naš centar je uključen prošle godine u projekat prevencije HIV-a i edukacije u životnim veštinama za decu bez roditeljskog staranja. Nama je naravno zadovoljstvo da učestvujemo. Projekat je obuhvatio obuku stručnjaka, edukatora vršnjačkih, to su znači mladi u sistemu zaštite i naših hranitelja. Obuku smo realizovali na nivou grada za hranitelje i decu na porodičnom smeštaju od 12 do 19 godina. Do sada je negde oko 140 dece prošlo ovu obuku i 45 hranitelja. Današnji dan nam je veoma značajan. Za ovu godinu projekat se završava pozorišnom predstavom. Tako da cilj je da se kroz jedan dramski pristup prikaže mogućnost edukativnih preventivnih programa vezano za zaštitu od HIV infekcija. Glumci u predstavi su scenaristi i autori kompletne predstave koju su prikazali svojim vršnjacima, mladima bez roditeljskog staranja i njihovim hraniteljima. Naš cilj je da pokažemo omladini kako se ponašaju, odnosno kako ne razmišljaju i kako radi neke postupke, na primjer u alkoholisanom stanju ili u drogiranom stanju i posle posledice, odnosno kako sredina reaguje, kako reaguje društvo, kako reaguje porodica.